Ideja koja nekako više podsjeća na naučnu fantastiku mogla bi uskoro da postane realna. Ogromnu debatu u naučnom svetu, ali i široj javnosti, izaziva predlog o stvaranju ljudskih tela bez mozga, koja bi se koristila za transplantaciju organa i eksperimentalna testiranja, čime bi se u potpunosti zamenila upotreba životinja u laboratorijama. Naslovna strana današnje Politike pravi analizu, dakle, kakva je to kombinacija pritisaka i pretnji Srbiji iz Evromacuta. Evropska unija praktično pravi jedan nagli zaokret, kako piše Blic. Šta radi? Povlači kočnicu za proširenje. Vidjet ćemo kako će to izgledati i da li će se desiti. Naslovna strana današnje ćerke Blagoja Jovovića, moj otac je heroj i pravednik, piše na naslovnoj strani Informera. Trump traži izlaz iz rata, Iranu nudi milijarde i uranijum. O tome piše danas. Mali podelio lepe vesti. Država je spremna da preuzme finansijski trošak zbog smanjenja akciza na gorivo. I zato, recimo, kod nas je gorivo među najjeftinijim trenutno u Evropi. Ministar energetike Austrije najavljuje crne dane. Nestašica dizela i kerozina u Evropi se očekuje u maju. Nekako nam se čini da nam sada i ne treba posrednik. Rekli da neće čestitati neprijateljskoj državi. Pitanje je, ja? Pitanje je kako će oni gledati sad na... Pa ne, odluka će... Ajmo da krenemo sa pitanjem kakva nam godinu dana od početka rada ove... Ne poznaju srpskog čovjeka, srpskog građanina, čovjeka koji treba da odlučuje o tome ko će da mu vodi državu. A zamislite sada, profesor Macut kaže ovo. Čekajte, ostalo nam je još... Da stvore jedan potpuno drugačiji ambijent. Razumem, a zamislite, danas počinje javna rasprava o nacrtu zakona o roditelju-negovatelju. Ovaj dokument bi, nakon višegodišnjih inicijativa i zahteva udruženja roditelja, prvi put sistemski uredio položaj onih koji su 24 sata dnevno posvećeni brizi o deci sa smetnjama u razvoju. Mislim da treba da budemo fer i da kažemo da su deca i porodica teme koje nas okupljaju. Ta javna rasprava je izazvala javnu raspravu i na tim okrugu, kaže mi sad iz režije da jeste, da je bio februar, početak februara, 20, nije morao da imenuje na koga misli. Naravno. Neko će reći prvi je počeo, jel?